U osnovnoj školi Boško Palkovjević Pinki u Staroj Pazovi održano je opštinsko takmičenje Šta znaš o saobraćaju. Ovo takmičenje već duži niz godina organizuje Automoto Savez Srbije u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Na takmičenju su učestvovale tri starosne grupe, grupa A, u kojoj su se takmičili učenici 3. i 4. razreda. U kategoriji B takmičili su se đaci 5. i 6. razreda, dok su u kategoriji C učestvovali učenici 7. i 8. razreda. Ovo je moj treći put da se takmičim, bilo mi je jako zanimljivo, naravno da mi se ne sviđa ovo takmičenje ne bi opet išao, a ostvario sam razne uspehe i zadovoljan sam kako sam i danas uradio. 3 godine idem na ovo takmičenje, kao što i Mandić rekao sam, ne bi išao na ovo takmičenje da mi se ne sviđa. Imam velike šanse jer uradio sam jako dobro test, ja mislim, ovaj poligon sam uradio samo sa jednom greškom. Iz saobraćaja sam prošle godine bila i na školskom i na opštinskom prva, sad isto na školskom prva i iz drugih takmičenja još mnogo uspeha. Prvi put se takmičim i lepo je bilo i ostao mi još poligon spretnosti. Da li je bilo teško? Da. Takmičim se prvi put i meni se sviđalo. Šta ste vi naučili pre takmičenja? Pa da trebamo da pazimo preko pešačkog kad idemo. Takmičare su pripremali nastavnici iz predmeta tehnike i tehnologije. Učenici su početak takmičenja počeli polaganjem testa. Nakon toga usledio je praktičan deo gde su na poligonu pokazali koliko poznaju saobraćajne znakove, ali i veštine u vožnji biciklom. Ove godine je nešto manji broj, obično to bude dosta više, 34 su u B i C kategoriji i u A kategoriji imamo 8 takmičara, znači ukupno 42 takmičara plus njihovi nastavnici koji su došli kao mentori ovde u pratnji. Za grupu B i grupu C, to je organizovano po starosti, sledi okružno takmičenje koje obično bude u Rumi, mislim da i ove godine takođe se organizuje tamo. Učenici kojih škola su danas ovde? Učenici, znači škole, osnovne škole Vera Miščević iz Belegiša, Milan Hadžić Vojka, 23. oktobar Golubinci, Boško Palković Pinki Stara Pazova. Podršku takmičenja pružile su srednje škole, nastavnici osnovnih škola, pripadnici saobraćajne policije Stara Pazova, Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova, koji je ujedno i obezbedio zaštitne kacige za bicikliste, a generalni pokrovitelj takmičenja Šta znaš o saobraćaju je opština Stara Pazova.